أحب الله والإسلام والقرآن والجنة، أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة. أحب الله والإسلام والقرآن والجنة. الواجب على طالب العلم أن يتحرى ما سلك أهله سلكوا هذه الأمة من الصحابة وأتباعهم بإحسان، والتمسك بظاهر الكتاب والسنة، والحكم بما دل عليه قولا وعملا وعقيدة، ولبس كل ما خالف ذلك من تأويلات المؤولين وتحريف المحرفين وغلو الغالين، سواء كان ذلك شيعيا أو يهميا أو خارجيا أو معتزليا أو مرجئا أو غير ذلك، ومن طوائف كثيرة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا. جزاهم الله خيرا الله جل شانه إذن نسمى صلوات السلام لفسنة الله وفسنية محمد صلى الله عليه وسلم. كاج أزيشني الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبيكو يبرية بويت صلى الله جل شانه إسنسكم بغبيازن شنمو يتمرتي واسمك أبراي مسلماني. Allah tebarek ve ta'ala molimo da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću i od onih koji će umrijeti kao pravi muslimani. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da nam uprosti naše grijehe i da ga sretnemo, a da on sa nama bude zadovoljan i da nas okupi u džennetu Firdevsu onako kako nas okupio večeras ovdje. Draga braćo, ja sam mislio večeras uz Allahu tebarek ve ta'ala pomoć da počnem sa nekim kratkim napomenama koje su vezane za mjesec Ramazan. Jer kao što znamo da je ostalo još nepuno vremena do ovog mubarek mjeseca, do mjeseca Allahove milosti, do mjeseca Allahovog tabarak wa ta'ala oprosta. Međutim, naše stanje su, da Allah Jelešanu popravi naše stanje, ona su takva da u većini slučajeva dok dočekamo ili da nam dođe ovaj mubarek mjesec, da nam dođe Ramazan, a da mi nismo dovoljno spremni. Da nismo dovoljno spremni za njega. I svako onaj kojem nešto dođe, a on nije za to spreman, i dovoljno se za to ne spremi, neće ostvariti željeni cilj kada je u pitanju ta stvar. Pa tako isto Ramazan. Međutim, mi često puta smo slušali i slušamo svake godine da je običaj selefa bio da su se, što se kaže, pola godine prije Ramazana za Ramazan pripremali, a pola godine poslije Ramazana da su molili Allaha tebareke ve ta'ala da primi ona djela koja su učinili u Ramazanu. Pa zato još jednom napominjem i kažem da se nećemo koristiti od ovog mjeseca osim ako u ovaj mjesec ne uđemo spremni. Ako ne uđemo u njega spremni, ako se ne budemo prethodno spremili za ovaj mubarak mjesec. A već je ostalo manje od dva mjeseca do dolaska Ramazana i zato da kažem na jedan način vrijeme je već da se počnemo za njega spremati. Zato istog razloga kako bi ga što bolje dočekali, kako bi ga što bolje proveli, mislio sam od večeras pa sve ako Bog da do dolaska mjeseca Ramazana da ukratko spomenem nekolike napomene koje su bitne za doček, odnosno kako provesti ovaj mjesec. Jer ono nekako, neka naša ustaljena praksa jeste da jedan ili dva dersa prije Ramazana održimo o propisima koji su vezani za mjesec Ramazan, da govorimo o važnostima mjeseca Ramazana, onda dođe nam taj mjesec, dođe nam Ramazan, prođe nam, a ni mi sami ne znamo ni kako nam je došao, ni kako nam je prošao, ni u što smo ga proveli, pa sve sebi dajemo neku nadu, hajde neka dođe zadnja trećina, pa ćemo tu biti malo aktivniji, pa kad dođe zadnja trećina, pa kažemo, hajde dođe zadnji nekoliko neparni noći, i ona nam uglavnom sve to prođe, kao što rekao, znači niti znamo kako nam je došao, niti kako je otišao. Pa tako, Allah vam dao svako dobro, prva napomena, prva napomena na koju želim skrenuti pažnju kada je u pitanju ovaj mubarek mjesec. Znači mjesec Allahove dželle šanuhu milosti, mjesec dobrih djela, mjesec na file,
mjesec u kojem je Allahu tabarak ve ta'ala, u kojem su Allahu tabarak ve ta'ala djela, dobra djela draža nego u drugim mjesecima. Znači prva napomena Allahov robe i Allahova robinju jeste da ovaj mjesec Ramazan uđemo čisti. Da ovaj mjesec Ramazan uđemo čisti. Znači isto tako kao što čovjek ulazi u namaz, pa treba da se očisti od nečistoće, da uzme abdest. Isto tako čovjek ovaj mjesec Ramazan treba da uđe čist. Međutim, ovdje kada kažem da uđe čist, ne mislim da uđe bukvalno sa abdestom, sa gusulom, nego da uđe i da se očisti od unutarnjih nečistoća. Jer kao što kaže islamski učenjaci, da unutarnje nečistoće, a to su nečistoće duše i nečistoće srca, su gore od vanjskih nečistoća. I zato prva napomena jeste da ovaj mjesec, da ovaj mubarek mjesec uđemo čisti. Šta znači da ovaj mubarek mjesec uđemo čisti? Znači da uđemo, a da se pokajemo Allahu tebareke ve ta'ala od griha koji smo činili. Da uđemo u mjesec Ramazan bez griha, da tako kažem. Zašto da pominjem ovu stvar? Draga braćo, sljedeće stvari. Zato što ima griha, zato što postoji dijela, loših dijela, griha, koji ti jedu dobra djela. Koji ti šta? Jedu dobra djela. I to znate. I sada nemamo vremena da o tome govorimo, da napominjemo. Kao što su riječi poslanika sallallahu alaihi wa sallam, da uistinu zavist jede dobra djela kao što vatra jede drva. Pa zato isto znate gibet. Isto zato znate ovo. Znate ovo. Određena djela da zaslužuju proklinjanje od Allahu tebareke ve ta'ala meleka. I tako dalje. Onda kakav je smisao da uđeš u Ramazan u mjesec na file, kada ćeš zikriti, kada ćeš činiti na filu, kada ćeš klanjati mjesec, kada ćeš klanjati teraviju, a imaš grijeha ili ustrajavaš na grijesima koji ti, znači, brišu ta dobra djela. Znači, to nema nikakve veze sa logikom, to nema nikakve veze sa razumom. I zato je potrebno da ovaj mjesec Ramazan uđemo bez grijeha. Kada kažem bez grijeha, to jeste da one grijehe za koje smo svjesni, za koje znamo da činimo. A ponekad čovjek treba uzeti papir i olovku i staviti, znači sa sobom napraviti račun, sve s račun. I reći, ova stvar me uništava. Ova stvar me vodi ka vatri. Ova stvar me vodi ka propastu, propasti na dunjalku i na hiratu. I onda da uđeš u Ramazan bez tih grijeha. I ovdje želim da napomenem da se grijesi, draga braćo, dijele na dvije vrste. Znači grijesi koji su čisto između tebe i Allaha. I drugi grijesi koji su između tebe i Allaha, naravno, međutim između tebe i Allaha i također između ostalih stvorenja i drugih stvorenja. Pa tako grijesi koji su između tebe i Allaha, onima dobro razmisli. Ima li neki grijeha u tajnosti koje činiš, koje radiš, pa se pokaje Allahu tabaraka wa ta'ala od njih. I Allahu jalla šanu učini teubu. I znaš koji su uslovi teube. Znači da tvoje pokajanje bude iskreno, da odlučiš da se nikad više nećeš vratiti tom grijehu, i da odmah u momentu da se ostaviš toga, da se okaniš tog djela. Znači, to je teuba. Znači, da ono djelo koje činiš, da su dato u momentu da ostaviš to djelo. Da se odlučiš, da se nikad više nećeš njemu, da se nećeš njemu vratiti. To je kada su pitanje grijesi između tebe i Allaha dželašanu. Međutim, ono što želim da napomenem ovdje posebno, i posebno sada pri ulasku u Ramazan, i zato Allah vam dao svako dobro, želim da ovaj govor dobro poslušati, jeste kada su pitanju grijesi između nas i Allahovi robova. Između nas i Allahovi robova, između nas i stvorenja. To jeste, da li ima grijeha u našim životima koje činimo prema Allahovim robovima. Od nepravde, bilo da sada činimo ili da smo činili, a da nismo zatražili halal. Jer Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam kada govori o grijesima, kaže, znači i nepravda koja je između čovjeka i ljudi. Kaže, to je nepravda, to je vrsta zuluma, Allah la je trukuhu, koju Allah neće ostaviti. Znači Allah dželešanu će to vratiti. Znači ono što činiš drugim robovima, od nepravde uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala će se osvetiti zato što činiš drugim Allahom dželešanu stvorenju. I zato nemoj slučajno nemoj ući u Ramazan, a da između tebe i nekoga od Allaha i robova ima nešto. Nego traži halala, popravi stanje prije svega između tebe i Allaha, zatim između tebe i tvojih stvorenja. Ako si pokido veze, popravi te veze. Ako si nekom je učinio zulum, zatraži halala za taj zulum što si učinio i tako dalje.
Jer ne može biti musliman musliman, a da drugom čini nepravdu. I zato mi u nekim stvarima moramo biti čisti sami sa sobom. Znači mi dosta puta govorimo, znači želimo, znači govorimo o poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Znači govorimo lijepo, hvala Allahu, volimo, kažemo da volimo Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Da želimo društvo sa Allahom i poslanikom sallallahu alaihi wa sallam. Da budemo sa njim u džennetu, sa poslanicima, sa ashabima. Govorimo o džennetu, govorimo o Allahovom zadovoljstvu. Govorimo o čistoći srca. Međutim, u isto vrijeme činimo nepravdu Allahovim robovima. Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže al-muslimu ahul muslim. Musliman je muslimanu brat. La yadhlimuhu, wa la yahdhuluhu, wa la yahqiruhu. Kaže musliman je brat muslimanu. Ne čini mu zulum, ne čini mu nepravdu. Niti ga ponižava, niti ga ostavlja. Wa la yahqiruhu, niti ga omalovažava. Znači, od bratstva islamskog jeste da svog brata muslimana ne omalovažavaš. Ne podcenjuješ. A da ne kažem nešto što je više od toga. Da mu činiš zulum, ne do Allah dželle šanuhu. Ili da ga ostaviš, kada mu treba pomoć da ga ostaviš. I također, wala tahqiruhu, i kaže, wala yahqiruhu, i muslima muslimana ne omalovažava. Ne može se desiti, draga braću, da muslima muslimana omalovaži. Koliko god je musliman, da kažem, imao znanje, imao dijela, ne može, pa makar onoga koji je njegovim očima najveći griješnik, ne može da ga omalovaži. I onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon toga kaže et taqwa ha huna, bogobojaznost je ovde, pa je pokazao svojim rukama na prsa. I zato bojite se Allaha dželle šanu od ove stvari koje zove omalovažavanje drugih muslimana. Znači tvrdiš da voliš poslanika, hoćeš poslanikovo društvo, međutim u tvom srcu da ima nešto prema nekome od muslimana, da muslimana poniziš, da muslimanu rekneš ružnu riječ. Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da će čovjek reći riječ la ilqi biha balad, neće voti računa o njoj, a da će 70 godina biti bačan, da će 70 godina biti bačan u džahannam radi te riječi. Radi jedne riječi, la ilqi biha bala, ne vodeći računa o njoj, a 70 godina da će biti bačan u džahannam, da nas Allah dželle šanuhu sačuva. I zato ako ništa, znači možemo međusobno imati jednu ljubav, koja se zove ljubav u ime Allaha. Da se volimo svi, u ime Allaha dželle šanuhu. Šta znači da se volimo u ime Allaha dželle šanuhu? Znači u najmanju ruku, najmanja deređa te ljubav u ime Allaha dželle šanuhu jeste da svom bratu ne činiš nepravdu. I da svog brata ne omalovažavaš. Znači nekod se, na primjer, ne dopada. Nekod se ne sviđa. U redu. Znači moli Allaha dželle šanuhu da to odstrani od tvog srca. Međutim, najmanja deređa bratstva islamsko u ime Allaha dželle šanuhu jeste da tom čovjeku ne činiš da mu ne činiš nepravdu. A ono što mu činiš više od toga, alhamdulillah, znači učinio smo. Međutim, najmanja deređa jeste šta? Znači jeste da mu činiš nepravdu. Da mu ne činiš nepravdu. I zato, draga braću, čuvajte se nepravde. Allah vam dao svako dobro. I zato nemojte ući u mjesec Ramazan. Nemojte dozvoliti sebi da uđete u mjesec Ramazan, a da nekome činite nepravdu. Ili da ste nekome učinili nepravdu, a da toga niste tražili halala. Ili da imate neku rodbinsku vezu pokidanu, a da tu rodbinsku vezu niste uspostavili. I napominje vas na hadis poslanika sallallahu alaihi wa sallam, koji zabilježi imam Buhari u Muslimu, da poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže, nije održavanje rodbinskih veza da je održavaš, nego održavanje rodbinskih veza kada se one prekinu, da ih ti uspostaviš. Da onda kada se one prekinu, da ih ti uspostaviš. I ono što želim, znači u ovom kontekstu da spomenem, a to je također da uđemo u Ramazan. Da uđemo u Ramazan. Da ta čistoća koju sam spomenuo, kada kažem da uđemo u Ramazan čisti, jeste Allah dao svako dobro da uđemo u Ramazan, a da u našim srcima nema zlobe ni prema kome od muslimana. A to znači da kažem ili podrazumijeva, s druge strane, ovo što sam govorio jedna strana, a druga strana je da halalimo svakom od muslimana ako nam je učinio nešto od nepravde. I to je da kažem od značenja da u svom srcu nemaš ništa od zlobe prema nekome od muslimana. I zato nema, da kažemo, ljepše stvari. Allah dao svako dobro. Nema ljepšeg osjećaja za vjernika. Kada osjeti onaj moment, znači kada vidi da mu je neko učinio nepravdu, a da on na to uzvrati tako što će oprostiti, tako što će halaliti, i ne samo to, nego tako što će na to loše uzvratiti dobrim.
tako što će na to loše uzvratiti dobrim. I to je jedan od najljepših momenata koji vjernik može da osjeti na ovom dunjalku. Da na nepravdu da uzvratiš dobrim. I zato ovaj moment i ova stvar opraštanja, Allah vam dao svako dobro. Znači nešto što ćemo, o čemu ćemo toliko naći u Kur'anu i sunnatu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Što ćemo toliko naći u Kur'anu i sunnatu Allahovog Rasula sallallahu alaihi wa sallam. Prvo vidite Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Koliko je poslanik opraštao. Znači opraštao je čak onima koji su tijeli da ga ubiju. Pa vidimo, Allah dželešanu nam navodi u Kur'anu primjere drugih poslanika kako su opraštali. Pa vidimo primjera ashaba Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Međutim, onaj primjer koji želim da vam spomenem, jedan primjer iz sira Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, koji se desio kada je bila bitka na Tebuku, Gazvetu Tebuk. Kada je bila ova bitka, koja se zove Gazvetu Tebuk, o njoj govori kuranska sura Taube, znači jedna bitka koja je bila težak moment, težak čas. Zato što su ashabi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam morali dugo da idu i daleko da idu. I nisu svi imali, da kažemo, opreme i obskrbe da idu na taj dalek put. I bilo je među ashabima Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, a sada zamislite taj moment kada su išli toliko pješke, znači po pustinji, po žegi. I normalno, znači to je nešto što ne odgovara čovjekovoj duši i duša to izbjegala. Međutim, ashabi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam iz velike ljubavi prema Allahu dželle šanuhu, zatim iz velike ljubavi prema poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, islamskim propisima, kao što je džihad. Oni koji nisu imali šta sa čim da idu, koji nisu imali opremu, koji nisu imali obskrbu, ostajali su u Medini plaćući. Zato što nisu mogli da izađu na taj težak put. Zato što nisu mogli da izađu na taj težak put. I zato Allah tabaraka wa ta'ala opisuje i kaže وَتَوَلَّ وَأَعْيُنُهُمْ تَفِيدُ مِنَ الدَّمَعِ حَزَنًا أَلَّا يَجِدُوا مَا يُنْفِقُونَ. Kaže, ostaju, okreću se. Kaže, a oči su im puni suza, oči im suze, plaću. Zato što ne nalaze šta da udjeli. To jeste nisu imali sa čim da idu. Imali su opravdanje. Međutim, njihova srca nisu mogla da trpe, da ne idu tamo gdje Allah dželle šanu zadovoljstvo. Ili da kažem da ne idu tamo gdje je bolje. Jer su uvijek tražili tamo gdje je bolje. I kao što čovjek u džennetu želi, će želiti veće deređe. Tako čovjek na dunjaluku mora da želi ono što je bolje od djela. Ne da se zadovolji samo dobrim djelom, nego gleda ono što je bolje od najboljih. Međutim, ashabima Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam je bio ashab koji se zvao Ulba ibn Zaid. Ashab koji se zvao Ulba ibn Zaid. I ti dana Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam je pripremao vojsku da izađe. I to je bio taj poznati trenutak kada je Osman radijallahu ta'ala anhu dao sav svoj imetak. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao ma darra Uthmana ma fa'ala ba'da lijum. Neće nauditi Osman ono što uradi posle danas. Međutim, ovaj ashab Ulba ibn Zaid je bio siromašan ashab. Siromašan ashab Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I nije ni u kom slučaju imao, znači on lično nije imao imovine. Znači od opreme, ni za jahalcu, ni za oružje, ni za hranu, da ide na Allahov put. Niti su drugi imali da ga opreme. Znači nije bio od onih koji su drugi opremili. Međutim, bilo mu je teško, plakuo je. Pa je tih dana, te noći, prije nego što je zaspao, razmišljao je šta da uradi, kako da uradi. Kako da nađe način da izađe sa tom vojskom? Pa nije našao nikakvog načina. Nije našao nikakvog načina. Pa razmišljao šta da uradi. Šta da uradi za Allahov vjeru da ima nekog udjela u tom izlazu. U tom izlazu na Allahov dželle šanuhu put. Pa je rekao gospodaru. Gospodaru, ti nisi meni dao ništa sa čim mogu da izađem. Niti si dao svom poslaniku. Niti poslanik ima da me opremi. Jer poslanik nije imao da ga opremi. Pa kaže, Allahumma, gospodaru, inni atasaddaku ala kulli muslimin bi ardi asabani fi malin au jasadi. Kaže, dragi Allahu, ja kao sadaku, znači nije imao šta da dadne, ali pa se što mu je palo na pamet da dadne. Kaže, ja kao sadaku dajem svoju čast svakom muslimanu koji mi je
uzeo nešto od moje časti ili od mog imetka. To jeste tomu halal. Svoju čast dajem kao sadaku svakom muslimanu koji je povrijedio moj čast ili moj imetak. Znači nije imao ništa drugo da da kao sadaku, nego mu je palo napnije da da kao sadaku šta? Čast. Ako mi neko učinio neku nepravdu, ja mu to halalim. Pa rekao, Allahu ja to dajem. I nikoga nije čuo kada je rekao te riječi. Kada je čuo te riječi, Uljba ibn Zaid, nikoga nije čuo. Ove riječi je rekao u samoći. Pa je zaspao peo svanu. Pa su klanjali sabah sa Allahom i poslanikom sallallahu alaihi wa sallam. Pa sa Allahom poslanik sallallahu alaihi wa sallam ukrenuo. Pa sa Allahom poslanik sallallahu alaihi wa sallam nakon što je klanio, okrenuo prema ashabima i rekao, ajna almutasaddiqu hadhihi lejla. Di je onaj koji udijelio sadaku ovu noć. Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam ga nije čuo. Ali mu je došlo putem objave. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam se okrenuo i rekao, ajna almutasaddiqu hadhihi lejla. Di je onaj koji udijelio sadaku ovu noć. Pa niko od ashaba nije odgovorio. Niti je Uljubej ibn Zaid mislio da se misli na njega. Zato što nije dao ni dinara ni dirhama. Nego je dao svoju čast. Pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem opet ponovio, ejna mutasaddiqu hadhihi lejla. Kaže, gdje je onaj koji dijelio sadaku ovu noć? Pa opet nije niko odgovorio. Pa je poslanik rekao, gdje je onaj koji je svoju čast udijelio kao sadaku ovu noć? Pa ustao Uljubej ibn Zaid pa je rekao, ja Allahu poslanik. Pa mi je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, znaj, لقد كتب في الزكاة المتقبل كان جزناي ذات يا الله بريميو وبريميو صدق زناي ذات يا الله جل شانه بريميو وزكاة وصدق كوي بريميو значи погледајте neka čovjek ne može ono što kaže može više nego što može međutim može ono maksimalno da dadne pa nije mogao ništa nego je mogao da dadne šta svoju čast. Pa pogledajte kako je ta mala stvar. Pogledajte kolika je bila kod uzvišenog Allaha Đalešanu. Kaže, neka zna da mu je Allah Đalešanu uprimio sadaku, uprimljenu sadaku. A ili mala ili velika stvar, da znaš da ti je Allah Đalešanu određeno djelo primio, tako mi Allah nije mala stvar, to je velika stvar. Da na dunjaluku da te obradio Allahov Rasul sallallahu alaihi wa sallam, da ti je Allah Đalešanu jedno dobro djelo primio. Ali ovo su srca Allahovog poslanika, ovo su srca ashaba Allahovih poslanika, ovo su srca ashaba Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Srca koja nisu trpila, to su bila ljudska srca isto oko naše srca. Srca koja su znala pogriješiti. Ali tom srcu kada kažeš pogriješio si, on odmah diže, ostavlja grijeh. To srce kad ga postakneš na dobro, ne može da ga ne učini. To su njihova srca. To su srca ljudi koji su bili uz Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. To su ona srca koja nisu mogla da vide dobro djelo da ga ne učine. To su bila ona srca koja su davala maksimalno za Allahovu dželle šanu zadovoljstvo. I nisu gledali na dunjaluk, gledali su samo na ahiret. I zato Allah tebareke ve taala i opisuje u Kur'anu onako kako je opisuje vasabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar. I u drugim ajetima. Zato su ashabi. Zato što su bila takva srca. Bili su ljudska srca, koji naše srca. Pogriješi, ali se vrati Allahu dželle šanuhu. Ali kada vidi, kada i neko pomene na grije, ostavlja to obla odmah. Zato što zna da je to Allahovo zadovoljstvo. Zato što je znao da je ahiret vječan. Zato što ta srca nisu mogla vidjeti neko dobro. Ta su srca bila ljubomorna. A našto su bila ljubomorna? Ne da na dunjalu kao što su danas naša srca. Nego su to bila srca ljubomorna koja kada bi vidjela nekog da čini dobro djelo, nije mogu, a da i on ne počini tako dobro djelo, ili da ga prestigne u tom dobrom djelu. Takva su to bila srca. Ashaba Allahu wa poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I zato pogledajte ovu odliku, da ga Allahu wa poslanika sallallahu alaihi wa sallam obraduje, da ga Allahu wa poslanika sallallahu alaihi wa sallam obraduje, da mu je djelo primljeno. I zato, draga braću, Allah dao svako dobro, ne pominje vas, ne ulazite u Ramazan osim čisti. A to je čisto znači da halališ. I da halališ onome koji prema tebi pogriješe. Nemoj imati usom. Jer onaj koji nosi zlobu, onaj koji nosi zlobu prema nekomu, njega bola prsa uvijek boli. On ima problem sa srcem, on ima problem sa prsima. A onaj koji halali, onaj koji nema zlobu, njemu srca bola prstana. On nema nikakvog
On nema nikakve tegobe na svom srcu. Nema nikakve tegobe. Znači, on je lak. Znači, nema, kaj alhamdulillah za Boga, oprosti. Zato što zna kolika je nagrada, oprosti. Da kažem, uzvrati na to dobri. I zato ono što ću vam spomenuti u ovom kontekstu, prije nego što pređem na sljedeću stvar, jeste par primjera iz života Šejh ibn Baza, rahmetullahi alejhi. Draga braćo, ovdje samo kratko da vam kažem. Da život Šejh ibn Baza, rahmetullahi alejhi, Šejh Abdulaziz ibn Baza, rahmetullahi alejhi, bivše muftije Saudijske Arabije, znači za mene lično, je njegov život veći ibret i veće je čudo, kada slušamo život Šejha, nego da mi kažu, sada je Šarića Harama ustalo 10 mrtvi ljudi i počelo da hoda. Kad mi rekli 10 ljudi i Šarića Harama ustalo počelo hodati, meni je već je čudo kada slušamo Šejh ibn Bazu, rahmetullah. Ovo ne pretjerivam, ovo je bukvalno ovako kako što vam kažem. Zato što skoro teško da čovjek povjeruje, da je moguće u današnjem vremenu da ima čovjek kojem je Allah dželle šanuhu dao tolike osobine hajra. Tolike osobine hajra, da se našla u jednom čovjeku, kao što je bio Šejh ibn Baz, rahmetullahi alejhi. Od znanja, od širenja znanja, od korištenja vremena, od pomaganja muslimana, od pomaganja džihada, od ovoga do onoga, do ličnih osobina, od ibadeta, noćnog namaza, od ovoga, od toga, međutim ono što želim ovdje da spomenem, do odnosa prema muslimanima. I to ono što želim samo ovdje da spomenem, nekoliko primjera Šejha, rahmetullahi alejhi. Jedan od primjera koji ću vam spomenuti je što sam slušao na predavanju Šejh Abdulaziz As-Sadahani od učenika Šejha. Kaže da jedne prilike je bio u autu sa Šejhom. I kaže, imao sam jedno pitanje, kaže, koje sam odavno htio da pitam Šejha, međutim htio sam da ga pitam sam. Jer kaže, pitanje je bilo da kažem privatno, intimno. Kaže, Allah dželle šanuhu, i svi smo znali koliko Allah dželle šanuhu dao, da kažemo, veličinu Šejhu. I da su ljudi znali za njega, i čuli za njega, i poštovali ga, i volili ga, i volio ga što se kaže, i alim i džahil. I ko se slagao sa njim, i ko se nije slagao sa njim. I iz Saudijske Arabije, i van Saudijske Arabije. Znači nije bilo čovjeka da nije volio Šejha. I zato znate, ako ste gledali malo primjere, da vidite na YouTube kako je bila dženaza Šejha. Kaže, pa sam iskoristio priliku, rekao sam hoću li, neću li. Pa sam kaže, rekao Šejh, imam jedno pitanje, hoću da ti pitam. Kaže, Allah Đelešanu ti je dao popularnost. Allah Đelešanu je dao da se proširi spomen na tebe. Šejh, šta misliš ti, šta je uzrok tome? Pa kaže, Šejh oborio glavu. A Šejh bi oborio glavu kada mu nešto ne bi bilo drago ili kada bi ga nešto pogodilo. Pa je počeo da govori, subhanallah, astagfirullah. Jer se bojio da u tome nije, da ne bi rekao nešto gdje bi pohvalio sebe. Pa kaže, ponovio sam drugi put, rekao sam Šejh, Allah dao svako dobro, odgovori mi na pitanje. Pa je Šejh ponovo ljutito počeo da govori astagfirullah. Pa kaže, rekao sam treći put, Šejh, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije upitan za neku stvar, nije zatražio neku, nije od njega zatražio neka stvar, a da je nije dao. Ja te pitan, tako ti Allah, da mi daš odgovor na ovo pitanje. Da mi daš ovu stvar što te pita. Šta misliš da je uzrok da ti Allah Đelešanu dao što ti dao? Pa je Šejh rekao, ukratko, par rečenica. Kaže, tako mi Allaha, kaže, u mom srcu nema zlobe ni prema kome od muslimana. Tako mi Allaha, kaže, u mom srcu nema zlobe ni prema kome. I kaže, tako mi Allaha, nikad, kaže, ne čujem da ima negdje spor između dva muslimana, a da kaže, lično ne odem, da pomirim ta dva muslimana. Kaže, nikad do mene ne dođe da se dva muslimana posvađala, a da ne gledam lično da ne odem, i da pomiri ta dva muslimana. Znači to su dvije osobine Šejha koji Šejh ima. Allah najbolje znao ili da tu ili da nečeg drugog. Ali možda je, znači radi ovoga da mu je Allah Đelešanu dao što mu je dao. Drugi primjer Šejha koji upućuje na Šejhovu širokogrudnost. Jeste da je bio imam jedne džamije, jedan čovjek koji je volio puno Šejha. I bio imam u džamiji. I u toj džamiji je bio čovjek koji nije volio Šejha ibn Baza, koji je znao da govori ružno Šejh ibn Baz. Međutim, od svih ti jedan je bio i nikako nije volio Šejha. I kad je umro taj čovjek, i kad mu se klanjala dženaza, i kad su ga doveli da se klanja, ovaj imam džamiju otišao, napustio. Nije teo da mu klanja dženazu. Zato što nije volio Šejh ibn Baz, rahmetullahi. Zato što je znao njemu nešto reći. Pa su stali neki ljudi klanjali. Kad je došao taj habar do Šejha ibn Baz, rahmetullahi, puno se ljudi.
otišao je lično na noge tom imamu i rekao što ste uradio. Kaže, šije zato što te taj čovjek ne voli. Kaže, la havle vola kuvati ila. A nije zaklanjao dženazu muslimanu. Boj se Allah. Kaže, gdje je taj čovjek zakupan? Rekao smo zakupani u tom i tom harbu. Kaže, odvedite me odmah sada na njegov kabur. I odveli su šijeha na kabur tog čovjeka i šijehu mu je tu na kaburu klanjao dženazu. Sam, tom čovjeku koji nije volio šijeha. I ovaj primjer je sličan primjera koji spominje Ibn al-Qayyim za šijehu Islam ibn Taymiju. Da je bio čovjek koji nije volio, koji je bio poznat po neprijateljstvu prema šijehu Islam ibn Taymiju. Rahmetullahi. Pa kada je umro taj čovjek koji je bio poznat po neprijateljstvu prema šijehu Islam ibn Taymiju, kaže, došao mu Ibn al-Qayyim, kaže, došao sam i rekao sam, abšir ja šijeh, raduj se šijeh. Kaže, raduj se, što mi je rekli muštruk, kaže, umro je jedan od tvojih najvećih neprijatelja. Pa kaže, pa mi rekao, boj se Allah, zar mi donosiš radosnu vijest o smrti muslimana? Boj se Allah, zar mi donosiš radosnu vijest o smrti muslimana? Kaže, odved me porodce kod čovjeka, kod tog čovjeka. Pa kaže, odveo šijeha kod porodce tog čovjeka i rekao, šijeh, što mi kažem, izrazio saučešće, rekao, kaže, danas vam ja na mjestu je Bog. Sve što vam treba, potrebe od izražavanja, ja sam na mjestu tog čovjeka. O stvari koji ću također spomenuti, međutim vrijeme ne dozvoljava, uponizno se šijeh bin Baza, tulani. Jeste da je šijeh, i dok je bio muftije, dok je bio rektor univerzitetu u Medini, njegova kuća je bila otvorena za svakoga. Znači za siromašne i za bogate, i koje god tijelo svaki dan da doručkuje sa šijehom, mogu je kod njega da dođe u kući da doručkuje. Znači kuća je bila šta? Kuća je bila otvorena. Znači doručak je bio poznat kod šijeha. Jednom se je desilo, znači, jedan doručak se je desio, da je ušao neki čovjek koji je bio siromašan i koji je sjeo na pročelje međlisa, znači gdje bi šejih sjedio, znači na podu. Da je sjeo na šejihovo mjesto. I jedan od uposlenika koji su radili tu kod šejiha je došao tom siromašnom čovjeku, siromahu, i rekao, ustane odatle, tu sjedi šejih, sjedi na drugo mjesto. A šejih je bio slijep, nije vidio. I šejih je sjeo tu i doručkuo. Međutim, nekako Allah Đelešanu je dao da je šejih osjetio da se nešto desilo. Da je šejih osjetio da se nešto desilo. Krenulo je sa autom do poslanikove sallallahu alaihi wa sallam džavije. Do poslanikove sallallahu alaihi wa sallam. Krenuli su na ikindiju. Šejih je pitao, bila su trojica autu sa šejihom. Šejih je pitao, jel se danas na doručku nešto desilo? Pitao jednog od njih. Kažu šejih, nije se ništa desilo. Kaže šejih, la havla vola kuvvete. Kaže, recite mi, ili si što je danas na doručku desilo? I ovoga što ga je pitao, kaže, nije se ništa desilo. Pita ovog drugog, kaže, reci mi, kaže, sad pitan tebe, reci mi, kaže, ili si danas išta na doručku desilo? Kaže, še nije se ništa desilo. Pa še opet kaže, la havle vola kuvvete. Pa je pitao šofjera, kaže, reci mi ti, sad tebe pita, jel se danas išta na doručku desilo? Kaže, še je izdesilo se. Kaže, še šta se desilo? Kaže, došao je siromašan čovjek, jedan siroma, sio na tvoje mjesto, pa su ga ljudi ustali i sjeli ga na drugo mjesto. Pa je šejih počeo da govori stagfirullah, la havla vola. Šejih se naljutio. Jedan od prisutnih kaže, nisam šejha vidio da je bio ljut ko što je bio ljut tog momenta. I počeo je da govori, koga je ustao? Ko mi je rekao da ustane? Je li on vlasnik te kuće? Je li to njegova kuća? Je li to kuća njegovog oca, njegovog babe, njegove majke? Ko mi je rekao da ustaje sa tog mjesta? Znači čovjek je sjeo gdje sjedi i nek sjedi. I otišli su poslaniku sa srlom džavljena i kindi i ostali su dokšama. Kad se vratili, znači šije je našao posle akšama i zovno tog poslanika. I rekao, ma to nije običaj bio šija. Rekao mu, sti usto onog siromaha sa mog mjesta. Kaže, jesam šija. Što si ga usto? Pa kaže, zato što je tvoje mjesto. Kaže, kakve vize ima tvoje mjesto? Što je moje mjesto? Čovjek je sjeo. Kaže, je li ovo tvoja kuća? Je li kuća tvojeg oca? Je li tvoje majke? Kaže, ko dođe u moju kuću, sjedi tamo gdje hoće. Kaže, onda je šejih počeo da govori pola sata, održao ders o vrijednosti siromaha. O vrijednosti siromaha. I o bereketu siromaha. I kako Allah Đelešanu daje pobjedu uzrokom siromaha. I kako daje obskrbu uzrokom siromaha. I njihovi i društvo sa njim. I društvo sa njima. Da čovjek bude blizak njima. I tako dalje, i tako dalje. Draga brać, ovo što sam spomenuo, znači ne može ovakve stvari da učini. Pa opet napominje, znači, pored mjesta i ugleda koji može Ibn Baz, rahmetullahi. Znači, ovo ne može da učini čovjek, znači, osim čija su srca čista prema islamu i muslimanu. Srce čisto prema muslimanu. I zato, znači, ovo je prva napomena koju sam htio da vam kažem, Allah vam dao svako dobro, a to je da ne ulazimo u Ramazan, znači,
da ne ulazimo osim čistih srca. Da očistimo svoje srce. Allah vam dao svako dobro, mi kad izađemo napolje, pa izađeš pa gledaš kako ćeš majic izaći, kako ćeš košulje izaći. Pa ima neka mrlja, joj pa kaže da ne mogu košulje, a ono mrlja. Možda nije neđaset. A i da je neđaset, pa šta? Ako su nam srca prljavija od tog neđasta. Znači, vodiš računa o svom izgledu. Znači, jesi li stavio kremu, nisi li stavio kremu, je li ti frizura vaka, je li ti dlaka otišla tamo, je li ti košlja vaka, slaže li se da ne kažem ova boja s ovom bojom. Zamisli, kaže, izašao poderani čarapa, vidi ga, iđeš izlaz podera. Znači, vodimo računa o tim stvarima, a ne vodimo računa o stanjima naših srca. I zato nemojte da zanoćimo, pa da u našem srcu ima nešto prema nekom muslimanu. A ovdje kažem u kontekstu, kamo li da dočekamo da uđemo u Ramazan, a u našim srcima ima nešto prema nekom od muslimana. Ako ima, liječ to. Jer tako mi je Allah dželle šanuhu. Ovaj govor što ću vam reći, neko će reći, pretjerano. Hafiz je pretjerano, tako mi je Allah, nisam pretjerano. Da ti neko kaže, ovu rečenicu sam reći za pamet, tako mi je Allah, da ti neko kaže, boluj još od raka, tog i toga, lakše ti je i bolje ti je da kaže. I manje ti je nego da imaš neku bolest srca. Kao što je umišljenost, kao što je kibur, kao što je zavist, kao što je pohlepa, kao što je ovo, kao što je. Wallahi, ko umre sa čistim srcem prema Allahu dželle šanuhu, a umre od ne znam kakve vrste raka, tako mi Allaha tomu neće biti nikakav teret na sudnjem danu. A ne do Allah dželle šanuhu da umre sa nekom od ove srčane bolesti. Sa kiburom, sa uđbom, ohološću, sa umišljenošću, sa pohlepom, sa zavisti. I zato vam kažem još jedno. Slobodno prenesite ovo da sam rekao. Tako mi je Allah da ti neko kaže da imaš rak, ne znam koji. Koje vrste, rak bolesti, rak ovoga. Lakše ti i manje ti je. Nego da imaš neku bolest koja je vezana za srce. I zato Allah je robovi da poradimo na tome da učitimo svoje srce. A srce se čiste ibadetom, srce se čiste zikrom, srce se čiste istigfarom i tako dalje. A ovdje ponajviše napominjem odnos prema drugim ljudima. Odnos prema drugim ljudima. Napominjem i opet kažem odnos prema drugim ljudima. I ovo je prva moja napomena koja je vezana za Ramazan. Ana salafi ala kitab wa sunna wa ala manhaj salaf as-salih.